Skoplje je danas praktično blokiran grad zbog barijera koje su šatorima podigli aktivisti opozicionog SDSM-a ispred vlade i zbog najavljenog mitinga podrške aktuelnoj vladi koji večeras organizuje VMRO DPMNE Nikole Gruevskog. U očekivanju večerašnjeg mitinga vladajuće stranke, nekoliko stotina građana, učesnika jučerašnjeg antivladinog protesta, kampuje ispred zgrade vlade, a sa njima je na ulici noć proveo i lider SDSM-a Zoran Zaev. Oni tvrde da će tu ostati sve dok Gruevski ne podnese ostavku. Gruevski je međutim poručio da ostavku neće dati jer to smatra kukavičkim činom. Zaev je u subotu Gruevskog optužio da se Grcima trajno trguje sa ustavnim imenom Makedonije, dok je Gruevski Zaeva nazvao izdajnikom koji je, kako je rekao, u saradnji sa onima koji toj državi ne misle dobro, šteti njenim interesima. Inače, politička kriza u Makedoniji traje od posljednjih izbora pre godinu dana kada je Zaev optužio Gruevskog da je pokrao izborni rezultat, a njegov Socijaldemokratski savez je potom odbio da učestvuje u radu parlamenta. Politička kriza je zaoštrena nakon što je polovinom februara ove godine Zaev počeo da obelodanjuje medijske bombe, audio zapise prisluškivanih razgovora koji Gruevskog i saradnika optužuje za razne malverzacije, kriminal i korupciju. Posledica tih bombi su ostavke ministarke policije, ministra saobraćaja i šefa tajne službe prošle sedmice.